Prva akcija lokalne fondacije Stara Pazova pod nazivom Kao prvo posadi drvo uspešno je sprovedena na teritoriji između staropazovačkih bazena i Vojke. Sam postupak sanje drveća, lipe, javora i jasena simbolično označava osnivanje lokalne fondacije. Omladinci rukometnog kluba Nova Pazova 1957 dali su svoj značajan doprinos. Ste bili vredni? Bili smo, sadili smo drva, onda ih zakopavali i evo sada završavaju se radovi. Plan je da se u narednom periodu prikupe novčana sredstva na teritoriji opštine Stara Pazova koja će se dalje usmeravati u lokalne inicijative građana. Veliku podršku nam pruža Trag fondacija koja nam omogućava da skupimo 15.000 eura koje će oni duplirati i sa time ćemo finansirati i podržati razne ideje na temu ekologije, kulture, obrazovanja koje nam budu pristizale od naših sugrađana. Kako se ističe, projekti koji će se realizovati u narednom periodu zavise od društvenih potreba. Nažalost, najprioritetnije je oko COVID epidemije situacija, tu sad razmišljamo, ali opet zavisi koliko će se građani oko toga aktivirati. Mi ćemo svako to prvo možda podržati nabavku medicinske opreme za domove zdravlja i komend ambulante. Sami građani pozivamo da se javljaju, prave projekte i mi ćemo im pomoći s nekim savjetima ako ne znaju kako se piše ili bilo šta, ali oni sami moraju da pokrenu akciju da je sprovode. Svi zainteresovani građani koji žele da ostvare svoje ideje, kao i društveno odgovorne kompanije, pozivaju se da uzmu učešća u promjeni životne sredine i time obezbede bolju i zdraviju budućnost.